predanjima. Pa je dužnost znači, čovjeka da se strpi na nedaćama i na iskušenjima koje ga snalaze, da zasluži, da zahvali Allahu na njegovim blagodatima, jer naravno ta zahvala je znači ovaj dokaz da čovjek znači želi robovati svome gospodaru i da mu želi znači zahvaljivati na onome jeli, što je dobio, a nikako da se čovjek uzoholi i da nema sabura onome što ga snalazi. I ponekad ljude vidite da okreće se u krug kao da je cijeli dunjaluk propao zbog sitnice koja se desila, zbog stvari koja se može nadoknaditi jednostavno, zbog nečega okreće se u krug kao da je dunjaluk propao, kao da je sve izgubio. Imam Harajti je zabilježio u svome djelu Fadilatu Šukr ili Fadailu Šukr, da je bila jedna žena u jednom mjestu u Mervu mjesto poznato, znači u današnjem islamskom svijetu vi čujete često možda da se to spominje mjesto u predavanjima, ako niste čuli, uglavnom to je jedno mjesto u islamskom svijetu tadašnjem. Bila je i rodila je 9 kćerki. Rodila je 9 kćerki. Pa je zatrudnjela, pa kada je došla među žene, kažu joj žene, kažu, eto Allahova robkinjo, ti sada, kaže, zatrudnjela, ako opet bude kćerka, zahvali Allahu, to je to dobro društvo, lijepo društvo. Znači, nema ništa bolje čovjek od lijepog bila društva. Da je ova žena, znači, od Abdelazize, mi je bilo Ravada, se prenosi, jeli da je rodila 9 kćerki i da je zatrudnjela sa 10. Jeli, 10. trudnoća. Pa ju kažu žene, ovo lijepo društvo, kažu, živa bila. Jer su žene tako osjetljive, ono, jel tako, muško dijete, ipak gleda se, jel tako, svakome je draže i da bude bar prvo muško i slično tome, i bar da u svemu tome ima bar jedno muško dijete. Kažu, ako bude opet žensko, kaže, zahvali Allahu, to je blagodat. Kaže, vallahi, kaže, ako bude, kaže, ova žena koja se uzoholila, vallahi, kaže, ako bude djevojčica, kaže, neću, kaže, zahvalit Allahu. Neću reći, alhamdulillah. Pa je rodila svinju. Znači, kaže, majka ovoga ravija, Abdulaziz ibn Ravada, kaže, došla sam, kaže, kod nje, kaže, a ona, kaže, pod njenom, kaže, pokriva je odjećom i ja, kaže, kroz odjeću vidim da je svinja, živila je 3 dana i nakon toga je umrla. Nećeš da kažeš, Allah ti podario dijete. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, jehebu li men ješao inasen, o jehebu li men ješao zukur, au juze uđuhum zukranen vo inasa, o jeđalu men ješao akima, daje kome hoće mušku djecu, kome hoće žensku djecu. A nekoga učini da nema potomstva. I nakon toga kaže, ja neću Allahu ukazati, alhamdulillah. Pa i nakon toga kaže, na čemu ne treba tu saboriti. Možda ti je žensko dijete bolje od skupine muške djece. Uzvišeni Allah daje čovjek ono pa je dužan čovjek da se zahvali gospodaru azuđel na blagodatima koje ima, koje mu daje, a isto tako je dužan da sabura, znači na onome što ga snalazi, a neminovno je da čovjeka mora ga snalaziti iskušenja, međutim sve je to očišćenje od grijeha, a mi imamo i previše tih grijeha, znači i kada bi htjeli da se čistimo iskušenjima od grijeha, bojim se da bi iskušenja trebala još biti još veća, ali su uzvišeni Allah iskušava, znači shodno snazi našeg imana i zna naše stanje, pa nam znači daje od iskušenja ono što možemo podnijeti. Hvala Allahu azuđel na njegovim blagodatima. Allahu te ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.